Predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen optužena je za kršenje diplomatskog protokola prilikom odgovora na poziv Ukrajine da posjeti tu zemlju. Samo nedjelju dana nakon afere Sofagate u javnost je procurilo da je portparol predsjednice Evropske komisije Bjørn Seibert odbio umjesto nje zvanični poziv ukrajinskog predsjednika Vladimira Zelenskog da Ursula von der Leyen posjeti Ukrajinu, što predstavlja kršenje diplomatskog protokola, prenosi briselski Politiko. Zelenski je pozvao Ursulu von der Leyen da posjeti njegovu zemlju povodom obeležavanja 30 godina nezavisnosti Ukrajine. Međutim, umjesto predsjednice Evropske komisije na poziv je odgovorio njen portparol i lično se potpisao, što predstavlja kršenje sporazuma. Kako se navodi, odbijanje poziva povećalo je sumnju u posvećenost Ursule von der Leyen podršci Ukrajini, i to u trenutku povećane napetosti između te zemlje i Rusije. Također i razlog odbijanja poziva, a navedena je prezauzetost, povećao je sumnje, jer se godišnjica Ukrajine obeležava 23. i 24. augusta, kada su smanjene aktivnosti evropskih institucija zbog letnje pauze. Glavni portparol Evropske komisije Erik Mamer odbio je da komentariše slučaj. Pojedini evropski zvaničnici smatraju da odluka Ursule von der Leyen da ne prisustvuje godišnjici otežava zakazivanje samita Evropske unije sa Ukrajinskim savjetom koji bi trebalo da se održi u Ukrajini. Za komentar nije bio dostupan ni portparol Zelenskog.